Međutim, postoji jedna negativnost u vezi pomaganja drugim ljudima, posebno u posljednjih godina, a to je slikanje, snimanje muhtađa, sirotinje, fukara koji primaju taj mizerni paket koji ćeš ti dati, 10, 15, 20 maraka, taj neki paket hrane koji si ti otišao, kupio negdje i nekome dao i obavezno moraš da slikaš kako si ti to učinio. Sve što može čovjek da učini od dobrovoljnih ibadeta, od dobrovoljnih dijela, da to niko ne zna, najbolje je tako učiniti. Da učiniš dobro djelo, da pomogneš onome koji je u potrebi, a da to niko ne vidi, da to niko ne zna. Šutiš kao da si grijeh učinio. Da li bi volio da neko čuje kako si pogriješio sinoć? Kako si učinio taj grijeh? Ne, nego šutiš, ja rabbi, kamo sreće da niko ne zna. Allahu akbar, Allahu moj sturni, prekrije me Allahu moj. Ne voli niko grije da čuje, osim onaj koji je ogrezo u grijesima. Ali čovjek musliman koji drži do sebe, pa čak i nemusliman koji drži do sebe, ne voli da se o njemu priča kako je učinio neki grijeh. Tako čovjek treba da dobra djela, dobrovoljna dobra djela da čuva, da niko ne zna. Šuti, učinio si to i čekaj nagradu na sudnjem danu. Nema slikanja, nema snimanja. Ako baš se mora, postoji određeni izuzeci gdje nekad neka organizacija, država, ministarstvo, udruženja i slično tome, ili neki donator, trgovac neki veliki kaže, evo bogati, ovih 10.000 maraka podijelite sirotini, sam mi uslika da ja vidim, ili zbog nekih određenih dokumenata da se to proknjiži negdje na račun i tako dalje, svakako, bez sumnje na račun, onda da se uslika ono što mora, bar da se izbjegnu jel tako, lica ljudi. Zašto? Zbog toga što nikom ne bi bilo drago, kažemo ponovo od normalnih ljudi, nikome ne bi bilo drago da ga neko slika kako je dobio paket neki od 20-30 maraka. Treba čuvat dostojanstvo siromaha. I njemu nije lagodno što će to prihvatiti. Nije mu drago, ali šta će, nema, subhanallah. Allah je propisao da neko bude bogat, da neko bude siromah. Pa onaj ko je bogat treba da pomogne siromaha. Završena priča. To što si bogat, spomenuli smo malo prije, tako, to je Allahova blagodat prema tebi. Iskoristi je i pomozi drugima. A ako si u toj situaciji da si ti od onih koji su siromašni, onda se strpi na Allahovoj odredbi, jer možda je to hajr za tebe, strpi se, a Allah će već olakšati, samo sačekaj još malo. Tako da čovjek treba da vodi računa, dakle, da radi dobra djela, da niko ne čuje, da niko ne vidi, bez snimanja, bez slikanja, osim ukoliko postoji, jel tako, opravdan razlog za to.